Nenad Asanović, poznati kao jedan od braće Bambalić, star 45 godina, ranjen je jutros u pucnjavi u Košutnjaku. Na njega je oko 9.15 ispred balona za fudbal u ulici Kneza Višeslava pucao za sada nepoznati napadač za kojim policija intenzivno traga. Od nekoliko ispaljenih hitaca Asanovića su u nogu, nezvanično saznajemo, pogodila dva i on je u svesnom stanju prevezan u urgentni centar gde je operisan. Nenad Asanović, inače fudbalski menadžer, nekada je zajedno sa bratom bliznacem Predragom dovođen u vezu s kriminalom. 2006. godine teško je ranjen u kafiću Bambino na Banovom brdu, čiji je i vlasnik.